novinar da sedi kući, da skida tuđe sajtove, da mu šapuću vesti, da mu šalju slike. Novinar mora da radi. Pre neki dan kada sam ovako sam na sred ulice na mostu snimao, neka se gospođa bunila: policija, uhapsite ga, pogledajte ga gde stoji. Ja sam, gospođa, bio na sred ulice da pokažem kako je slobodno, kako nema automobila, i dao sam primer tako što sam službeno, kao neko ko radi, stao na sred ulice kao sad. E sad možete me prijaviti, evo gospođa policajka je prošla. Strašna rabota, kažu Piroćanci.